Prosječna cijena kvadrata stana u izgradnji ove godine veća je nego prethodne, čak 36%, pokazuju podaci Monstata. Ipak, taj skok nije samo zbog poskupljenja građevinskog materijala, već i činjenice da je u prošloj godini prodato znatno više stanova iz solidarne stambene izgradnje, čija je cijena ispod tržišne. Nekima je država kroz program 1000+ pomogla da lakše dođu do krova nad glavom. Četvrta faza počela je prošle godine, a tokom ove je dodijeljeno samo 59 vaučera. Planiramo realizaciju pete faze. Znači, to će biti vrijednost projekta isto 10 miliona kao i do sada, odnosno 10 miliona kreditni aranžman plus 10 miliona učešće banaka. Ja mislim da su građani oni koji su ostvarili, znači oni korisnici našeg projekta koji su ostvarili, jako zadovoljni sa ovim uslovima. Do sada je kroz projekat 1000+ stambeno pitanje riješilo 1186 porodica, odnosno više od 3000 ljudi. U ministarstvu planiraju da u narednoj fazi ponude građanima još bolje uslove, ali će to zavisiti od pregovora o kreditu sa Bankom za razvoj Savjeta Evrope. Ipak, neki kojima je stan trenutno najpotrebniji nisu zadovoljni dometima ovog projekta. Ako smo za 10 godina riješili preko 1100 problema, ajde da kažem riješili, nismo ih riješili jer ljudi otplaćuju to decenijama, mi smo isti taj period od 10 godina dobili novih 10 puta više podstanara. 90% podstanara u Crnoj Gori nisu mogli da pristupe tome programu. Vrlo je zahtjevan. On tvrdi da u Crnoj Gori gotovo 100.000 ljudi žive kao podstanari i jedva sastavljaju kraj s krajem, a nadležni se, kako tvrdi, ne osvrću na taj problem. Vi nemate 1 euro predviđen za socijalnu stanogradnju. Vi još nemate zakon o socijalnom stanovanju koji je istekao prošle godine. Taj zakon se od ljetos piše. Znači, nemate ozbiljnost države da se pozabavi s ovim problemom. Iz ministarstva ipak ističu da je program 1000+ izuzetno pozitivno ocijenjen od strane međunarodnih partnera, ali ne poriču da su ulaganja države u programe adekvatnog stanovanja znatno ispod evropskog prosjeka. To je 0,09 eura po glavi stanovnika, tako da je jedan od predloga koje će da se predloži vladi Crne Gore, da se taj udio ulaganja države po glavi stanovnika, znači za oblast stanovanja, poveća. Mnoge države, naravno pričamo o zemljama Evropske unije, te cifre iznose i do 9 eura po glavi stanovnika. Ipak, za povećanje ulaganja bit će im potrebna saglasnost Ministarstva financija.